Zaposleni u kliničkom centru daju svoj maksimum i više od toga, uvjerava direktorka Zorica Kovačević. Ovo je rudnik, vjerujete li? Ako dođete popodne ili subotom i nedeljom, sve operacijne sale su zauzete. Došli su do onog takvog praga izdrživosti za pojedine procedure. Evo samo da vam kažem da bi mene direktor hiruške klinike rekao na stručnom kolegijumu, vi nas ubiste, šta hoćete više od nas? Najduže liste čekanja su na kardiologiji. Lista čekanja za koronarografiju redovna je 369 pacijenata, lista čekanja za koronarografiju hitna je 90 pacijenata, čekanje za kardiohirušku operaciju, kao što smo vam rekli, redovna lista je 82 pacijenta, a na listi čekanja za hitnu je 31 pacijent. Na pitanje da li odlazak kardiohirurga Aleksandra Nikolića, koji je operisao duplo više pacijenata nego sve ostale kolege zajedno, predstavlja problem, iz uprave sugerišu da mogu bez Nikolića. Podatak da je preko 80 pacijenata operisano za vrijeme njegovog godišnjeg odmora, ja mislim, vama dovoljno govori. Kroz ambulante interne klinike tokom prošle godine prošlo je čak 70.000 pacijenata. Dugačke su liste čekanja na pregled kod gastroenterologa, koji čeka 145 pacijenata, koliko i za kolonoskopiju. Normativ je bio 2400, a pregledano je, odnosno urađena gastroskopija, kod 3440 pacijenata. Što se tiče kolonoskopija, normativ je bio 1920, a urađeno je 2750. Rade mnogo više nego što to država očekuje i nego što to država plaća. I pored toga, kao što ste mogli da čujete, postoje liste čekanja. Nedostatak kadra veliki je problem posebno dječje bolnice. Na neurologskoj klinici za sada imamo samo jednog izvršioca. Jedan neurolog je u čitavoj Crnoj Gori. Mi u Institutu za bolesti djece imamo samo jednog oftalmologa koji je također na višemjesečnom bolovanju sa neizvjesnim vremenom povratka. Trenutno smo u pregovorima sa doktorkom Lidijom Perez, zaposlenom u kliničkom centru Skoplja. Problem sa ortopedskom ambulantom je taj što u Crnoj Gori postoji samo jedan subspecijalista dječje ortopedije. Trenutno u Crnoj Gori imamo jednog pedijatra alergologa. Pored kadra, problem je i oprema, a u toku je nabavka aparata za anesteziju u magnetnom polju i skenera za dječju bolnicu. Da se dugo čeka, negiraju na radiologiji. Čekanje je nešto preko mjesec dana. Bespotrebno se oko naše radiološke dijagnostike diže fama da se tamo jako puno čeka. Dnevno oko 40 pregleda na dva aparata. I u ovom momentu ovaj broj je urađeni broj je maksimalno iskorišteni kapaciteti aparata i ljudstva. Direktorka kliničkog centra je najavila da će početkom aprila saopštiti kadrovske promjene.